Univerzitetski klinički centar Republike Srpske raspolaže sa 16 hiruških klinika i službi, od kojih se većina nalazi u centru grada i rade u veoma lošim uslovima. I pored velikih poteškoća, ljekari postižu zavidne uspjehe po kojima se mogu mjeriti sa mnogo bolje opremljenim centrima u regionu. Hirurgija Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske zapošljava 114 ljekara i 351 medicinskog tehničara, a raspolaže i sa 272 kreveta za smještaj bolesnika. Ovo su brojke koje zadovoljavaju trenutne potrebe. U ime svih koji rade u kliničkom centru da kažem da nam je izuzetno žao što toliki broj godina ili bolje reći decenija nisu se stvorile u potpunosti pretpostavke da se stvore bolji uslovi za rad. U prvih šest mjeseci poslovanja u svim hirurškim klinikama Univerzitetskog kliničkog centra realizovano je 20.596 operativnih zahvata. U planiranom programu, planiranih operacija, sedmično oko ili prosječno 30. U hitnom hirurškom protokolu 30. Sedmično 60. 54 nedelje puta 60 u toku jedne godine broj oko 3.500 pacijenata. Od početka godine u klinici za anesteziju i intenzivno liječenje boravilo je 1279 pacijenata. Banjalučka anestezija je prepoznatljiva u kompletnom regionu po činjenici da smo mi jedina kuća gdje se rade bukvalno sve anesteziološke tehnike izuzev anestezije na otvorenom srcu. Rekonstrukcijom i opremanjem centralnog medicinskog bloka i sjevernog krila Univerzitetskog kliničkog centra do 2018. godine kompletna hirurgija biće premještena na jednu lokaciju.